SV 24 godine uhapšen je u saradnji sa prvim osnovnim javnim tužilaštvom u Beogradu zbog izazivanja opšte opasnosti. Sumnja se da je razbojnik početkom novembra ove godine na Zvezdari u Beogradu namerno zapalio dva motocikla, nakon čega se požar proširio na ulaz obližnje zgrade. Povređenih nije bilo, a pričinjena je veća materijalna šteta. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.